Na današnji dan 1966. godine Partizan je gostovao Manchester Unitedu u revanš utakmici polufinala Kupa evropskih šampiona. Meč je završen rezultatom 1-0, ali su crno-beli postigli dovoljan broj golova na prvom susretu, tako da su otišli u finale gde ih je sačekao madridski Real. Partizanove bebe su uspele da odole napadima engleskog tima sve do 72. minuta, kada je Styles postigao jedini gol na utakmici. Tog 20. aprila crno-bele boje branili su Šoškić, Jusuf i Mihajlović, Bečejac, Rašović, Vasović, Bajić, Davidović, Hasanagić, Miladinović i Pirmajer, dok su sa druge strane bili Greg, Brennan, Dunn, Kieran, Falk, Styles, Anderson, Lowe, Charlton, Herdy, Connelly. Trebalo je izdržati lavinu napada domaćina, a najveći teret te utakmice izneli su igrači iz odbrane crno-belih. Tih dana pisalo se da su Vasović, Šoškić i Rašović više vremena proveli u vazduhu nego na travi. Imao je United izuzetne skakače, ali je Rašović dominirao, a engleska štampa ga je nazvala divom sa Old Trafforda. Bilo je mnogo dugih lopti, milion skokova pred Šoškićevim golom koji je branio fantastično, borba i sa jedne i sa druge strane do posljednjeg sudijskog zvižduka koji je za Partizan značio finale. Timski duh, borbenost, zalaganje i želja da se uspe donijeli su Partizanu prolaz dalje. Na putu do finala, crno-beli na četiri utakmice u Beogradu nisu primili ni jedan pogodak, a gol razlika bila je 12-0.